Poljoprivredne, povrtarske, prehrambene proizvode, ali i alate za bavljenje poljoprivredom predstavili su brojni lokalni proizvođači iz centralne Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Austrije. Sajam u Prištini bio je prilika i za razmenu iskustva. Pa moja firma ABO4 se bavi već 5 godina, predstavlja firmu Superior iz Velike Plane i imamo asortiman veliki semena koja se ovde dosta gaje. Firma Superior iz Velike Plane je na kosovskom tržištu prisutna već 15 godina. Do uvođenja taksi poslovanje je bilo iznad proseka. Od uvođenja takse od 100% na proizvode iz centralne Srbije izvoz praktično i ne postoji. Do prošle godine smo imali jako, jako dobru prodaju ovde, a trenutno skoro nikakve. Pa jednostavno nemoguće je, jako puno podiže cenu proizvoda ovde i nismo konkurentni na tržištu sa cenom. Sa istim problemom se suočavaju i privrednici iz Bosne i Hercegovine, kaže predstavnik Privredne komore Federacije Bosne i Hercegovine Emir Pašić. Taksi ih, međutim, nisu sprečile da dođu na sajam. Ako uzmete činjenicu da između Bosne i Hercegovine i Kosova imamo, postoje i vize, znači nemamo prohodnost ljudi, a u zadnjih godinu dana je ni roba uvođenjem ovih jednostavnih 100% taksi, ovo je baš upravo takva jedinstvena prilika da firme mogu ponovo prezentirati svoje robe i usluge. Dok takse otežavaju izvoz proizvođačima iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine, kod crnogorskih privrednika posao cveta. Slavko Durutović, vlasnik fabrike stočne hrane Garant Spuž iz Puža, kaže da je uvođenjem taksi Crna Gora pronašla svoju šansu. Mi dobili šansu, ranije nismo radili sa Kosovom jako malo, a od kad se desila ova taksa sa Srbijom, mi smo dobili svoju šansu i pokazali smo se jako uspješno na Kosovu. Fabrika zapošljava oko 40 ljudi, veliki smo, najveći smo proizvođači u Crnoj Gori, radimo oko 2.500 tona mjesečno i konkretno na Kosovo izvozimo svaki mjesec 400 tona. Reklo bi se da posao cveta i Gradimiru Živkoviću iz Donje Budrige, koji je već prepoznat na kosovskom tržištu. On sa svojom suprugom poslednje 4 godine na sajmovima prodaje zimnicu. Do sada smo na tržište iznosili poluproizvode, a sada idemo sa gotovim proizvodom. Znači, to je sve kompletno iz naše bašte, u domaćoj radinosti. Pa radimo mahom ajvar, sve vrste ajvara, znači pečeni. Imamo paštetu ajvar, ona se radi sa plavim paradajzom. Imamo pinđur ajvar, imamo cepkani ajvar, znači ljud, slatak, znači kompletno. Poljoprivredni sajam Agrokos u Prištini ima dugu tradiciju, kaže direktor kompanije CEO Beki Đafaj. Svaku godinu je jedan event što koristi svi poljoprivrednici iz regiona, što imaju kao cilj da se ide na tržištu Kosova i u regionu. Međunarodni poljoprivredni sajam u Prištini trajao je 3 dana. Iako je na njemu bilo dobre i raznovrsne ponude, posećenost je bila manja od očekivanog.